U Bačkoj Palanci od 19. do 21. aprila biće održan 12. festival dečijeg dramskog stvaralaštva Otvorena scena. Evo nas 12. put po redu, prethodnih 11 godina, 11 festivala, 11 puta po 16-17 predstava, pa ćemo dobiti zanimljivu brojku puta, otprilike prosek nam je oko 180 gledalaca, dobit ćemo zanimljivu cifru. Brojke govore da je naša pozorišna publika sad već školovana, pa se zbog toga i ovaj festival okrenuo ka jednom kvalitetu. Naime, od 12. od ovog festivala, učesnici festivala su birani na osnovu nekog njihovog kvaliteta. To je novina koju smo uneli. Šta je to novo što smo uneli? Nova je pozorišna predstava koja je na engleskom i španskom jeziku, a dolazi nam iz jedne škole stranih jezika. To je Milabo škola iz Bačke Palanke. To je nešto što je mene iznenadilo, prosto, gde je pedagog rekla, Jasna Kapelan, da su se oni odlučili da govore na engleskom i na španskom i da predstave njihovu rođendansku žurku. Sa tom pozorišnom predstavom otvaramo festival, ona je na programu u četvrtak od 15.30. Već posle toga, naime odmah posle toga, dolazi nam jedan dobar lutkar, Cveti Naničin. On je završio Lutkarsku akademiju u Sofiji. On je i glumac, i lutkar, i reditelj, i neko ko zaista ume da radi ovaj posao. Pa smo se odlučili za njega da predstavi jednu svoju zanimljivu pozorišnu predstavu, a to je Vitamini, slatki fini. Edukativna predstava od svega ili čega svega kuvar može da napravi klop. Tako da, mislim da će biti zadovoljni i kostimom i nekom scenografijom, pošto je zaista majstor u tom poslu. S obzirom na to da ove godine ćemo ugostiti i Trsteničko pozorište, oni nam dolaze sa jednom divnom pozorišnom predstavom koja je na repertoaru od 17 časova, Praseća rokersko-ekološka bajka. Naši mališani vidjet će kako to rade u jednom gradskom pozorištu iz Trstenika. Pa je i ovo naša želja, a i njihova želja, da umrežimo ove festivale. U petak u 16 časova na programu je predstava Kapetan John Peoplefox dramskog studija Arts Liberi, a od 17 časova predstava Audicija osnovne škole Petar Kočić iz Inđije. U petak u 18 časova u dvorištu Narodne biblioteke Veljko Petrović biće održana promocija knjige Priče reditelja i profesora Milana Mađareva. U subotu od 15 časova na programu festivala je predstava Ah ta ljubav, TV bajka dramskog studija Ars Liberi, od 16 časova Zmaj golubijeg srca dramske radionice Cvrčak iz Temerina, a od 16.45 Začarano magarence gradskog pozorišta iz Jagodine. A što se nagrada tiče... Govorili smo u prethodnim festivalima da će biti neke nagrade. Naravno, mi želimo da sve reditelje, pedagoge, da ljude koji su sa tom decom i koja vredno rade, da im na neki način odamo priznanje. Pa će to biti i jedna diploma i priznanje za njihov rad, za podsticanje tog kreativnog potencijala kod dece. Ne moramo svi da igramo igrice ili da sedimo za kompjuterom. Postoje i ovi ljudi koje, eto, energije i dobra volja čine još srećnijim, jel, usrećuju ove naše mališane. Dakle, to nam je cilj i želja da na ovom festivalu, eto, svi budu nagrađeni, bit će to neke pristojne nagrade, a ono što je kao Grand Prix, to jeste da se sa ovog festivala upućuje i najbolja, kao najbolja predstava na festival učiteljskog stvaralaštva u Leskovcu. Svih dana festivala u periodu od 10 do 16 časova u dvorištu Narodne biblioteke Veljko Petrović predviđena je lutkarska radionica koju će voditi lutkar Tibor Farago iz Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Renjanina.
Poslednjeg dana festivala u sali gradskog bioskopa u 17.30 biće upriličena prezentacija lutkarske radionice, nakon čega će biti spuštena zavesa na 12. festival dečijeg dramskog stvaralaštva Otvorena scena 2018. Sve predstave biće odigrane u sali gradskog bioskopa, a ulaz je slobodan. Sve predstave su besplatne, održavaju se u sali gradskog bioskopa i svako ko voli neka dođe, nek navali na pozorišne predstave.